Evropskoj uniji preti ponavljanje scenarija jugoslovenskih ratova zbog nekontrolisane trgovine oružjem na crnom tržištu, što je povezano sa intenzivnim isporukama naoružanja Ukrajini, piše ruski ambasador u Austriji, Dmitrij Ljubinski, u članku za List Express. Već dugi niz mjeseci Evropska unija i njene zemlje članice isporučuju Ukrajini ogromnu masu naoružanja, uprkos sopstvenim i važećim međunarodnim standardima za kontrolu izvoza. Oružje koje je namijenjeno Ukrajini, uključujući prenosive protivvazduhoplovne sisteme i protivtenkovske vođene rakete, uz toleranciju države, masovno završava na crnom tržištu, ističe ruski ambasador. Prema njegovim rečima, to oružje se može naći u rukama terorista i kriminalaca u različitim delovima sveta. Postoji rizik od bukvalnog ponavljanja scenarija jugoslovenskih ratova, kada je sva Evropa bila preplavljena ilegalnim vatrenim oružjem sa Zapadnog Balkana. Kriminalni odjeci tih ratova ovdje se do danas osjećaju, dodao je Ljubinski, podsjetivši da se u medijima sve češće pojavljuju vesti o konfiskovanju ukrajinskog oružja u Evropskoj uniji, uključujući Austriju. Ambasador napominje da se Kijevu isporučuje oružje i pomoću sredstava takozvanog vanbudžetskog Evropskog fonda mira, koji je već u te svrhe izdvojio 2,6 milijardi evra. Istovremeno, Evropska unija pažljivo prećutkuje istinu o rizicima koje takvo obezbeđivanje mira nosi po bezbednost njenih građana, dodaje Ljubinski. Prema njegovim rečima, vojna tehnika koja se iz Evropske unije isporučuje Kijevu, uključujući teško oružje dugog dometa, kijevski režim koristi za bezobzirno granatiranje gradova i sela, stambenih i društvenih objekata, civilne i transportne infrastrukture, usled čega ginu nevini ljudi, stari, žene i deca. Samo zapadna antikremljevska propaganda ćuti o tome, zaključio je ruski ambasador.